Predsjednik Republike Srpske Milora Dodik svečano je pustio u rad fabriku za prečišćavanje otpadnih voda SHP Celex. Dodik je rekao da SHP grupa u okviru koje posluje Banja Lučki Celex planira da u narednih godinu dana realizuje investiciju vrijednu oko 150 miliona evra. Mi ćemo dati podršku svemu što budu poslovni planovi ove kompanije, rekao je Dodik. On je dodao da ova kompanija u kontinuitetu zapošljava znatan broj radnika. Uvijek ćemo dati podršku ovakvim investitorima koji imaju jasnu socijalnu i ekološku odgovornost te su spremni da inoviraju i idu naprijed. Ponosan sam na prijateljstvo koje smo izgradili koje daje 24 godine. Koliko ova firma posluje, naveo je Dodik. On je rekao da ga raduje što su poslovni planovi ove kompanije izgradnja energetskog bloka kako bi kompanija ne smetalo poslovala, što će institucije Srpske podržati. On je kazao da je ovaj prečistač nešto što je prvi put urađeno u Srpskoj. Neko sa ovakvom vrstom proizvodnje obezbeđuje potpuno prečešćavanje otpadnih voda, tako da se ništa ne bi imalo elemente zagađenja i ne pušta se u prirodu. To nije mala investicija, rekao je Dodik. On je konstatovao da je privatizacija nekadašnjeg Banja Lučkog Celeksa bila uspješna, o čemu govori činjenica da je ta firma već 24 godine nesmetano radila uprko s raznim izazovima, ekonomskim i drugim krizama, pa i velikom požaru koju je ranije zadesio.